Bio je s priče to u početku. Bio je s priče prvi dan. Ne znam, evo sad Janka. Evo ću Janka da pišem. Pošto on... Sveće. Preko Mađarske, Slovačke, u Mađarske, u Novi Sad. Još niš do kopala. Ne, vjerovatno stavljamo. Ajmo da će sad dovesti bageri. Jedno, dvije. Dobro večer. Kakve spamet mog tede doživ svoju? Ima jednog grudaka, 25. godište. Idemo do kraja. Slušaj, 24. I još... On zav. Idemo do kraja. Ništa, mogu samo kratko pozvati ljude da dobro večer svima. 1. februar 2020. godine, koji je dan tačno, ja i ne znam, 670 i neki će se. Znam samo da je 23. februara, eto možete tako računati, 23. februara je tačno 700 dana okupljanja. Pripremamo se za taj datum, vidjet ćemo kako i šta.
Uglavnom, juče je jako lijepo obilježen Davidov rođendan i na crkveni i kod kuće, prazne kuće Dragičevića gore na Pobrđu. Šta sad preostaje? Preostaje da pozovem sve 8. februara protest u Sarajevu koji organizuje porodica Memić. Mi ćemo se iz Banja Luke odazvati tom pozivu, već se organizujemo i autobusom idemo u Sarajevo. U kontaktu smo svakako s porodicom Memić, pogotovo sa Arijanom. Tako da, kogod je u prilici zainteresovan za put, može da nam se javi. Ali svi oni koji ne mogu da idu, a mogu na neki način i žele da pomognu, također mogu da nam se jave. Svaka pomoć je dobrodošla. Eto, toliko od nas večeras iz Partića. Nažalost, prisiljeni smo i 670. ko zna koji dan da se okupljamo. Jasno je zašto se okupljamo. Ista stvar kao 26. marta 2018. godine, evo i u 2020. identično je sve. Uskoro je 2 godine od svega što se desilo i od početka našeg okupljanja, tako da pripremamo se i što se toga tiče, pripremamo se i za to. Pozdrav za Suzanu i Davora. Vjerujem da im je jučerašnji dan bio jako težak. I pozdravljam sve one koji su večeras uživo s nama u live-u i sve one koji se također juče van Banja Luke organizovali u smislu obilježavanja Davidovog rođendana. Hvala svima na podršci, idemo do kraja. Pravda za Davida. Pravda. Ja svi... Dobro. Idemo. Nešto od ovog okončava, onda će vrlo. Pito sam, bi rekao sam šta je. Šta je? Ali bi rekao sam da nemoj što je. I on kaže, nemoj da ostavim na sebe kraske što je. Ali ja mislim da još ne... Dobro veći. Još ne imaju se granice prije, a reke 2 mjeseca. Neko će da zada, rotacija plavara, neko će...
ima veze što ličiš na leša. Ripi lipsi ako ima keša. Ako nemaš, evo ti patona. Da loziš miha, treba ti luna. Napiše tracika, moj ne pregovona. Ovaj grad je drugi kartona. Trače bi se širi, to šire masi. Ko šta gdje, s kim sve to nasi. Topovi se pale, mozgovi gasi. Tracika, to je Banja Luka strasi. Ravna strana, grana, lana, neko će da zada. Rotacija plava, neko će da ganja. Ravna strana, grana, lana, neko će da zada. Pa da, ono se ne mora.